Prisustvujemo snimanju dokumentarnog filma Srbije u Velikom ratu. Ovo je treći dan snimanja koje se dešava na Deliblatu. Rov u kom se nalazimo deluje vrednih ruku vojnika 333. inženjerijskog bataljona i ovim se putem zahvaljujemo na njihovoj svesrdnoj saradnji i ulozi u realizaciji ovog projekta. Naravno, Ministarstvo odbrane kao neko ko stoji iza ovog projekta, zajedno u saradnji sa RTS-om, angažovalo je velike i značajne kapacitete na realizaciji ovoga. I sve ovo ne bi bilo moguće bez vojnika, specijalaca iz specijalne brigade kopnene vojske. Ukupno je na snimanju prisutno 65 pripadnika, 40 iz specijalne brigade i 25 kadeta. I upravo njihovim prisustvom omogućeno je da se ove igrane scene, koje će znatno obogatiti naš projekat, i dese. Snimanje je planirano da se završi u petak i nadamo se da ćemo time ove masovne scene i ono što je po zamisli autora i reditelja planirano da se i realizuje. Sve ovo moguće u saradnji ove dve kuće, dakle našeg ministarstva odbrane, odnosno Vojno-filmskog centra Zastava i RTS-a. Sve to zajedno omogućilo je da ovako jedan lep i veliki projekat, nadamo se, krajem ove godine ugleda svetlo dana.